Svinjska mast, pogotovo domaća, i dan danas se koristi u ishrani i daje poseban ukus, naročito pitama. Pitali smo naše sugrađane da li koriste svinjsku mast u ishrani. Da li koristite svinjsku mast u... Da li je koristite u ishrani? Da, da. I u kojoj meri? Pa, u mesenje, u ovo, ono, kad neki put u jelo i tako. A vaši ukućeni? Isto, koristimo svi. I nema problema? Ma nema problema. Ona je bolje nego zejtin. Koristimo i zejtin i mast. Koristimo. A šta mislite, šta je bolje, zejtin ili svinjska mast? Mast svinjska je bolje. Pa nekad, retko, kada većinom zejtin koristimo. Mišljenja stručnih ljudi, lekara su toliko podeljena da više smo svi zbunjeni šta je. Određeni broj lekara preporučuje da je bolje svinjska mast nego zejtin. Savet lekara je da ni u čemu ne treba preterivati. U prevenciji izbjegavanja rizika da ne bi došlo do oboljevanja i te kako je bitna ishrana. Sama ova koncepcija o upotrebi svinjske masti govori nam da je neko već duže vreme bio proglašen za neprijatelja zdravlja i svrstan u četiri bele smrti zajedno sa solju, sa brašnom i mislim da je nepravedno i mislim da je evolucija pokazala kako je svinjska mast itekako bila korisna i zdravi sastojak u ishrani, s tim da napomenem da je primereno upotrebiti je u vezi sa težim fizičkim radom i sa težim fizičkim opterećenjem. Naime, za sve namirnice u medicini važi jedno pravilo. Naravno, ako ne postoji medicinska prepreka za upotrebu te namirnice, kakav je, na primjer, gluten, kod celijakije i ostalo, da nijedna namirnica nije štetna. Štetna je samo količina. Svinjska mast pozitivno deluje na centralni nervni sistem i zato je treba koristiti. Pošto se tiče svinjske masti, to je stara dobra stvar koja ponovo ulazi u aktuelnom trenutku danas i moramo da kažemo da ono što je nekada važilo za svinjsku mast i zbog čega je ona izbačena iz upotrebe, to je bio neki povećani broj ljudi sa problemima dijabetesa i kardiovaskularnog sistema, međutim to nije baš tako. Vreme je pokazalo da svinjska mast uglavnom ima samo pozitivne efekte. Kao prvi pozitivni efekt možemo da kažemo da svinjska mast po hemijskom sastavu, da bude malo prosti ovako, ima zdrave i nezdrave masti. Sad treba da znamo da je i ove nezdrave masti, a to su zasićene masti, imaju svoju ulogu u našem organizmu, a to je da učestvuju u izgradnji centralnog nervnog sistema i u membranama svih ćelija našeg organizma, znači ima gradivnu ulogu. Znači ukoliko centralni nervni sistem ne poseduje masti, dolazi do različitih simptoma od strane centralnog nervnog sistema u vidu depresija, nervoza, Alzheimerove bolesti i tako dalje. Ukoliko ste u prilici, koristite domaću svinjsku mast.